Svaki novi dan je vrijeme novih mogućnosti. Koračajući kroz njega, otkrivamo i one male nepoznate i one sasvim neočekivane situacije za koje u hodu stičemo snagu i volju da ih savladamo, prigrlimo ili iskoristimo. Na tom putu osjetimo i dah iskustva i dah izazova. Naše je da izaberemo i ovog majskog dana u kome se igraju i traže svoje vrijeme i mjesto i oblaci i sunce nad novim. A kažu meteorolozi da ćemo danas na nebu imati zaigran oblaka i sunca. I neka bude dobar dan. Dobro jutro, Herceg-Novi, i dobro nam došli u Novsko jutro. I evo, pri kraju smo maja, a posljednji je nastavni dan za maturante i polumaturante. Preko 550 ih je u našem gradu i obično je bila tradicija da se kraj školske godine proslavi kvadrilom na glavnom gradskom trgu, ali to nije bilo moguće prethodno kao ni ovog proljeća. Aktuelna situacija nas ne može omesti da se radujemo zajedno sa njima, da im čestitamo što su završili jedan dio školovanja i poželimo im puno uspjeha gdje god da kreću dalje. U to ime, ajde da malo zasviramo. Nije septembar, ali jeste kraj maja. U septembru obično škola počinje. Ove godine nije ni to se desilo u septembru, već 1. oktobra. Ali eto, da završimo sa nekom retrospektivom školskom ovog jutra i da vidimo šta se to dešava sada u našem gradu. Da vidimo kolika je temperatura, kakvo nas vrijeme očekuje i naravno da čujemo i ostale servisne informacije. Ovoga jutra sa nama u radijskom studiju koleginica Željka Čepić. Dobro jutro, Željka. Dobro jutro, Slađo, tebi, dobro jutro svim našim slušalcima i gledalcima i naravno veliki pozdrav gdje god da nas slušate i gledate. I moram odmah na početku ja da se nadovežem na tvoju priču. Dakle, i sa ove strane čestitke svim polumaturantima i maturantima što su završili jedan dio školovanja i naravno puno uspjeha gdje god da odluče da krenu dalje i da nastave svoje školovanje. Mi smo tu svakako kao i uvijek da ih podržimo i ispratimo sve njihove uspjehe. Ono što si rekla, dakle, kakva je situacija jutros u našem gradu? Toplo je, 18 stepeni temperatura vazduha, temperatura mora je 21 stepen. Što se tiče ostalih podataka, 73% je relativna vlažnost vazduha, a atmosferski pritisak je 1010 milibara. Baš kao što si ti maločas kazala, dakle, biće danas igre sunca i oblaka na nebu iznad Herceg-Novog, promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalom, uz uslove ponegdje za kišu, posebno i prvenstveno u planinskom zaleđu Boke, vjetar slab do umjeren, ponegdje kratkotrajno pojačan sjevernih smjerova. Ono što svakako sve naše slušalce i gledalce zanima je koji dio grada danas neće imati struju. Dakle, riječ je o Đenovićima. Oni neće imati struju do 14 sati, a to su potrošači područja oko Pršut Krivine u Đenovićima. Moramo podsjetiti sve naše sugrađane na promjenu režima saobraćaja. Večeras od 19.30 do 20.30 minuta privremeno će biti zabranjen saobraćaj kroz grad od zgrade Novljanke na Toploj do kružnog toka u Meljinama zbog defilea takmičara Brdske trke Podi 2021. kroz centar grada. A održavanje ove trke također će usloviti izmjenu režima saobraćaja za sutra i u nedelju na putnom pravcu Meljine-Petijevići. Dakle, sutra je zabranjen saobraćaj od 10 do 16 sati, a u nedelju, zbog održavanja trke također, od 9 do 16 časova. Eto, to je dakle što se tiče promjene režima saobraćaja i onih dijelova koji danas neće imati struju u našem gradu i kako nas vrijeme očekuje. Od ostalih servisnih informacija također biramo kakva je situacija na glavnoj gradskoj autobuskoj stanici. Nema kašnjenja, kažu dežurni. Ukoliko odlučite da putujete ovim prevoznim sredstvom, mjesta ima u svim pravcima. Za sada su došli Ozlem iz Leskovca, jutro su 6 sati, potom Centro Transa Pala i Bambus iz Beograda.
očekuje dolazak Blue Line-a iz Novog Sada, zatim Jadran Ekspresa iz Beograda, oko 10 sati trebao bi stići i Božur iz Subotice. Kada je riječ o međunarodnim polascima iz našeg grada, Ozlem je krenuo jutros u 7 sati ka Beogradu, dok će Lalatović ka Federalnom Sarajevu u 8 sati 35 minuta. Onda pričam, idemo svakako i do aerodroma u Tivtu. Danas planiraju 3 leta ka Beogradu i jedan let je već realizovan ka Tel Avivu. Što se tiče podgoričkog aerodroma, 3 leta takođe i oni planiraju ka Beogradu, 2 ka Istanbulu i po 1 ka Beču i Dortmundu. Železnički saobraćaj kao i svakog dana, uobičajeni termini polaska brzog voza iz Bara u 19 sati, a ukoliko kreće i neko iz Beograda ka Baru, polazak je svake večeri u 21 sat i 10 minuta. Dežurni kažu da mjesta ima ukoliko odlučite da putujete. I da zaokružimo priču ovog jutra, evo kako je stanje na putevima u Crnoj Gori. Povoljne vremenske prilike omogućavaju da se i saobraćaj odvija nesmetano, a intenzitet je umjeren. Na mjestima gdje se izvode radovi, saobraća se jednom trakom naizmjenično, bez dužih zadržavanja. Poruka ostaje ista i ovog jutra, kao i svakog drugog, da vozite polako i pažljivo. I naravno želimo vam srećan put. A svima vama, dakle, želimo prijetan dan uz program Radio Televizije Herceg Novi. Hvala Željka, ostaje ona i dalje sa nama. Čućete njen prijatni glas i u našem radijskom programu i uvijek nam je zadovoljstvo kad se pridruži našoj TV ekipi. A hajde sada da nastavimo sa pregledom aktuelnih tema u našem gradu. Radnicima Instituta dr. Simo Milošević u narednih nekoliko dana biće isplaćena aprilska plata. Problem instituta ipak uoči ove sezone predstavlja i brojni otkazani aranžmani tradicionalnih gostiju iz skandinavskih zemalja. Preostalim sredstvima od kredita investiciono-razvojnog fonda radnicima instituta biće isplaćena aprilska plata. Teška je financijska situacija u institutu, plata kasni oba. U toku je ta realizacija i nadamo se u narednih par dana da će to biti završeno. Evo ja kažem par, možda u 2-3 dana. Pa sve ovo što sam vam rekla i do sad vam ukazuje da mi sad u ovom momentu nismo toliko finansijski moćni, ne samo zbog gubitka posla i zbog mnogih drugih problema koji su vezani za institut. Ove sezone će zbog sporije masovne imunizacije izostati tradicionalni gosti instituta koji dolaze mahom iz skandinavskih zemalja. Mi smo dobili, nažalost, odgovor od našeg najvećeg partnera iz Norveške da otkazuju do kraja godine i oni to u principu su rekli najviše otkazuju zbog sporosti toka vakcinacije u njihovoj zemlji. Oni su ostali samo de facto na Pfizeru i Moderni, isključili su potpuno iz upotrebe Astru, što je definitivno njima to usporilo. Švedska je još početkom godine otkazala sve aranžmane, a iz instituta se još uvijek nadaju da neće izostati gosti iz Holandije. Oni još uvijek stoje na stand-by. Holandija se nedavno, nepunih mjesec dana, otvorila prema Evropskoj uniji. Oni očekuju, tako imamo informaciju od agencije Fontana, da bi krajem avgusta mogli da idu i prema Crnoj Gori. Znači i oni će pratiti vjerovatno cijelu epidemiološku i zdravstvenu situaciju. Znači tu smo još u očekivanju. Danci su također ostali da bi vjerovatno krajem avgusta, početkom septembra i oni u nekom broju poslali, ali sve to nije dovoljno. Zbog male vjerovatnoće dolaska gostiju iz evropskih zemalja, institut je u prethodnom periodu u regionu intenzivno promovisao aranžmane po promotivnim cijenama u drugoj fazi. Thank you.
Posljedice pandemije svakako će se još dugo osjećati, mada se stabilizuje situacija, što jeste. A eto, idemo sad dalje. U nastavku programa govorimo o nekim drugim temama. Advokatska komora Crne Gore stupila je u štrajk zbog nezadovoljstva novim zakonom o fiskalizaciji, tražeći da se advokatska djelatnost izuzme iz njegove primjene. Advokati su donijeli odluku da se obustavi pružanje pravne pomoći na teritoriji Crne Gore. U toku je četvrti dan bojkota rada advokata u Crnoj Gori, dok iz Advokatske komore Crne Gore poručuju da su odlučni u podršci u ostvarivanju prava garantovanih Ustavom. Ne žele da budu izuzeti od plaćanja poreza, već traže odgovarajuću zakonsku regulativu koja postoji i u drugim zemljama. Mi smatramo da ovaj zakon mora imati drugačiju suštinsku formu kad je advokatura u pitanju, znate, zbog njene specifičnosti i ustavnih odredbi. Kako će se to definisati, to je stvar našeg dogovora. Ono što je potrebno ovog trenutka jeste vrijeme da pronađemo najidealniji model u kojem bi advokatura mogla zauzeti svoje mjesto. Dakle, nema isključivosti i nema predloga. Suština je da se poštuje Ustav i zakon i naše utemeljenje u Ustavu. Da vas pitam jednu najnormalniju, najobičniju stvar. Što mislite vi, zašto u državama okruženja advokati nisu obuhvaćeni ovim zakonom? Advokatska komora Crne Gore, koja postoji već 112 godina, prvi put je u ovakvoj situaciji. Pozivam vladu Crne Gore sa najboljim mogućim namjerama, najprijateljskije, najdobronamjernije, da prihvati komunikaciju sa nama, da vam da šansu još jedan put da pokušamo da ih ubijedimo da ovo što mi tražimo nije ništa od onoga što nam ne pripada. Da zbog ovoga što se danas dešava sa pravnim sistemom Crne Gore trpe upravo oni zbog kojih postoji advokatska komora, zbog kojih postoji vlada Crne Gore, trpe oni obespravljeni građani, oni kojima smo mi uvijek bili posljedna luka za ostvarivanje njihovih ličnih, statusnih i drugih prava i sloboda. Podršku Crnogorskoj advokatskoj komori pružile su kolege iz advokatskih komora Srbije i Vojvodine. Tačno u 9 sati u Risnu počeo je mirni protest građana protiv najavljene smjene direktora specijalne bolnice za ortopediju, neurohirurgiju i neurologiju Vasu Ćuković, doktora Vlada Popovića. Na magistralnom putu ka skretanju za bolnicu okupili su se mještani Risna, a podršku su dali i građani ostalih gradova Boke. Kako su istakli, današnje okupljanje je samo opomena, a ako priča o smjeni doktora Popovića i dalje bude aktuelna, proteste će radikalizovati, kazali su za Radio Televiziju Herceg Novi. Saobraćaj je bio u prekidu 45 minuta do 9.45. Protest je protekao mirno uz istaknute parole "Uz tebe smo doktore", skandiranje "Ne damo vlada" i poruku svim nadležnim institucijama, institutu i ministarstvu da rade svoj posao i ugledaju se na doktora Vlada Popovića koji svoj posao obavlja najodgovornije i najbolje. Poslanici Crne Gore usvojili su predlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o socijalnoj dječjoj zaštiti kojima je predviđeno uvođenje dječjeg dodatka od 30 eura za djecu do 6 godina. Skupština je donijela odluku i o besplatnim udžbenicima za sve osnovce kao i odluku o povećanju minimalne zarade sa 222 na 250 eura. Odluka o povećanju minimalne zarade primjenjivaće se od 1. oktobra. Za zakon o dječjem dodatku glasao je 41 poslanik, dok je jedan bio uzdržan. Primjena zakona počeće također od 1. oktobra. Pomorski fakultet Kotor Univerziteta Crne Gore objavio je korisne informacije za sve srednjoškolce zainteresovane za upis na web stranici fakulteta. Data su neophodna uputstva u vezi prohodnih usmjerenja, potrebne dokumentacije, predmeti i ocjene od značaja za upis, ali i sve relevantne informacije koje su od važnosti za budućeg studenta. Prodekanica za nastavu na ovom fakultetu kazala je da svake godine interesovanje za Pomorski fakultet Kotor sve veće, kako za srednjoškolce iz Crne Gore, tako i one iz regiona.
Tradicionalno najviše interesovanje bilo je za studijski program Nautika i pomorski saobraćaj, koji obično bude popunjen u prvom upisnom roku, dok se ostali programi popune u preostalim rokovima. Prošle godine na Pomorskom fakultetu Kotor upisano je ukupno 260 kandidata, i to na programima Nautika i pomorski saobraćaj 80, Brodomašinstvo 60, Pomorska elektrotehnika 60 i Menadžment u pomorstvu i logistika 60. Pratite Novsko jutro. Predstavnik udruženja podstanara Crne Gore, Dragan Živković, najavio je da će iskoristiti sve pravne mogućnosti kako bi i oni imali pravo na pomoć države u dijelu subvencija na utrošenu električnu energiju. Najnovim mjerama pomoći ugroženim građanima putem subvencija na utrošenu električnu energiju vlada je diskriminisala podstanare, smatraju u ovom udruženju. Da mi imamo blizu 100.000 podstanara u Crnoj Gori, s razmjera kolika je diskriminacija u pitanju, svima je jasno. Jer vlada je svojom uredbom jednostavno zaboravila na podstanare u Crnoj Gori. Čim vi niste vlasnik brojila, što je osnovni uslov da bi se mogla ostvariti subvencija, samim tim vi ste diskriminisani i vi nemate pravo na subvenciju, koja u ovom momentu upravo najviše treba podstanarima Crne Gore. Paketom mjera podrške građanima u naredna 3 mjeseca, penzionerima koji imaju primanja ispod 222 eura i nezaposlenima sa evidencije Zavoda za zapošljavanje, bit će obračunato 40% popusta na računima za električnu energiju, a jedini uslov je da se brojila vode na njihova imena. Ovakvom odlukom vlade da se pomogne ugroženim porodicama u Podgorici, mi svakako pozdravljamo, međutim ono protiv čega smo oštro, to je da je vlada jednostavno zanemarila ogroman broj građana. I tu imamo zaista diskriminaciju. Mi smo već pokrenuli prema obdusmanu, prema vladi također smo uputili dopis, da nekako probamo da ispravimo tu nepravdu, jer to je definitivno nepravda. Udruženje podstanara smatra da je uz dobru volju u novi paket mjera moguće uključiti i ovu socioekonomski ugroženu grupu. Valjalo bi da vlada nađe način, barem nekom odlukom, da podstanari također uživaju u subvenciju. Ni to nije problem napraviti, pogotovo ne vladi. Znam da na taj način bi se ušlo u pravni problem, a to je... Ljudi izdaju stanove, ne plaćaju porez na to. Međutim, vlada svojom odlukom definitivno može naći rješenje za takvo nešto. Problem na koji ovo udruženje ukazuje od osnivanja je neophodnost izrade registra podstanara na državnom nivou. Ako danas krenemo, za godinu dana uspjećemo dosta. Do sad uopšte niko nije razmišljao o tome. O podstanarima niko nije vodio brigu. Tek sa pojavom ovoga udruženja počeli smo da shvatamo koliki je problem, koliko su podstanari zapostavljeni i kolika je to materija koja mora da se obradi. Jer ne možete jednostavno da zapostavite, se pravite da ne postoji 100.000 građana u vašoj državi. Anketa udruženja podstanara pokazala je da je 50% podstanara ostalo bez posla od početka pandemije koronavirusa, te ističu da je ova grupacija posebno osjetljiva u ovom periodu. Nevladino udruženje roditelja, djece i omladine sa teškoćama u razvoju Zrak Sunce, zahvaljujući opštini Herceg Novi i institutu dr. Simo Milošević, dovelo je na korišćenje nove, veće prostorije. Lokacija je ista, soliter prve faze instituta Igalo, dakle nisu se daleko selili, ostaju na istom mjestu, samo sada imaju veće prostorije za rad. Nakon 10 godina rada i 2 preseljenja, članovi ovog udruženja konačno imaju dovoljno prostora za aktivnosti kojima se bave, odnosno za razne likovne radionice, izradu suvenira, šivenje garderobe. U odnosu na prethodne prostore, ovo je stvarno i veličanstven prostor. U stvari, mi smo se potrudili da ga napravimo, da bude takav. Bitno nam je samo da je prostor veliki, dovoljne veličine za sve naše aktivnosti i nadam se da ćemo u njemu provesti dosta vremena i da ćemo biti srećni u njemu. Bez obzira na sve naše probleme, ipak mi želimo da budemo srećni i mi i naša djeca i da svi oko nas isto tako budu srećni.
Sekretarijat za kulturu i obrazovanje opštine Herceg Novi i Zrak Sunca nastojaće da u narednom periodu još bliže sarađuju. I da poželim da u ovom prostoru se desi veliki broj kreativnih radionica po kojem je vaše nevladno udruženje prepoznato. U ime Sekretarijata za kulturu i obrazovanje ja iskazujem svoju želju da vam u tom segmentu budem partner u smislu svega onoga što je naznačeno kroz strategiju za mlade i lokalni akcioni plan za mlade, koji je naravno uključuje i važan segment, a to su sve aktivnosti namijenjene osobama sa invaliditetom. Još jednom čestitam. Prema riječima predsjednika Skupštine opštine, saradnja lokalne uprave i nevladine organizacije Zrak Sunca uvijek je bila odlična. U prethodnom periodu su bili u prostorijama koje se nalaze ovdje pored, koje su bile vrlo skromne i manje kapaciteta, ali evo uz saradnju našu i NVO organizacije dobili smo nove prostorije koje su mnogo veće i ovim putem želim da svečano otvorim ove prostorije i da im čestitam. Iz Zraka Sunca su zahvalili svima koji su pomogli da se otvore vrata novih prostorija. Možemo zahvaliti ljudima koji su otvorili svoje srce, a to je svakako predstavnicima i predsjedniku naše opštine i svim ljudima koji imaju sluha, a takvih hvala Bogu u našem gradu ima. Jako smo sretni zbog toga. Naravno, nije bilo lako krenuti od abecede, od slova A prije 10 godina, ali smo ispisali sva slova i sada ispisujemo, nećemo reći da ispisujemo istoriju, ali ispisujemo nešto što apsolutno će uvijek značiti ljubav. Redovna gošća udruženja Zrak Sunca je Ljuba Šljuka iz udruženja paraplegičara Kotor. Kad imamo razne seminare, tu se često srećemo, tako da sam zadivljena sam ovim prostorom koji je naša Ljilja dobila i njena organizacija Zrak Sunca, jer tako su imali skromne prostorije, a oni imaju toliko toga za pokazati, jer mogu se oni tu sastajati, to se može upotrijebiti i kao dnevni centar. NVO Zrak Sunca već 10 godina radi na poboljšanju uslova života osoba sa invaliditetom u opštini Herceg Novi. Došli smo do onog dijela emisije kada imamo gosta u studiju. Ovog jutra gošća je u pitanju Ana Zambilić-Pištalo ispred mjesne zajednice Luštica, predsjednica savjeta mjesne zajednice Luštica. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našla. Hvala na pozivu. Kad kažemo Luštica, dakle, prva asocijacija nekako jeste mir i ona nestvarna ljepota i neki stari maslinjaci. To su te neke prve asocijacije koje ljudima padu na pamet kada spomenemo Lušticu. Ali sada, kad govorimo iz ugla onih ljudi koji žive tamo, sad je tu već neki drugi niz asocijacija. Prije svega poboljšanje infrastrukture koja zaista je potrebna da bi taj život na Luštici bio što kvalitetniji. U zadnje vrijeme zaista se onako intenzivnije radilo, prije svega recimo po pitanju putne infrastrukture. Upravo tako. Ja sam saglasna sa vama da je prva asocijacija na Lušticu velika teritorija, radi se o 47 km kvadratnih, da je to Mala Sveta Gora, kako je nazivamo, zato što na teritoriji mjesne zajednice Luštice imamo 22 aktivna hrama. Kad kažem aktivni hramovi, onda mislim prije svega na hrame u kojima se službe odvijaju tokom godine. Luštica je poznata i jedan važan dio teritorije Novske opštine i kulturološki i istorijski gledano. Ja ću vas podsjetiti da je ona od 1826. godine do 1944. bila samostalna opština. Imala je svoje organe upravljanja. Poslije znači, Drugog svjetskog rata ta teritorija je prisjedinjena na neki način, odnosno postala sastavni dio opštine Herceg Novi. Mi smo u prethodnom periodu, govorim o periodu kad je bila samostalna opština, imali mjesni odbor Crvenog krsta, Sokolsko društvo na teritoriji mjesne zajednice je djelovala. Djelovale su dvije škole, odnosno kad govorimo o tradiciji školstva u Novskoj opštini, ne smijemo zaboraviti te dvije škole koje su radile na teritoriji današnje mjesne zajednice Luštica u Klincima i Radovanićima. U tom kontekstu ja bih spomenula i Luštičku komunitadi. Mi smo prije dvije godine obilježili jedan značajan datum Topaljske komunitadi, ali isto tako znači, moramo govoriti i o Luštičkoj komunitadi o kojoj je pisala naša sugrađanka Marija Crnić-Pejović. Tako da
kada posmatramo tu teritoriju, moramo sagledati kakav je njen značaj istorijski, kulturološki u svakom smislu, a danas se najčešće govori o tome da je to područje za velike investicije. Mm-hmm. Evo sad imamo, znači, svi su nekako kraje maja, evo nakon one sušne godine, kazat ćemo pojeli su je skakavci, kako se obično kaže, prošle godine nije bilo turističke sezone, ove godine, evo sada, trebalo već imamo goste, znači svi smo nekako okrenuti ka tome, ka sezoni i radi se punom parom, ali ne smijemo, dakle, stvarno ne smijemo zaboraviti, pričamo uvijek o turizmu, o tome koliko je važno i jeste jer živimo od toga, ali ne smijemo zaboraviti ljudi koji su tamo 365 dana u godini i to je u stvari najveći resurs kojim mi raspolažemo. Upravo tako, znači svi oni koji odluče da investiraju na teritoriju mjesne zajednice Luštica, dobrodošli su. Luštičani su poznati kao dobri domaćini i oni će svakoga ko je dobro volje i sa dobrim namjerama došao tamo, prosto će ga prihvatiti kao svojeg bližnjeg. Međutim, mi u svim tim nekakvim planovima ne smijemo nikako zaboraviti da tamo žive tokom čitave godine skoro 400 domaćinstava. Ja koristim priliku da ih sve pozdravim. Radi se i o domaćinstvima sa malom djecom, što nam daje nadu da će Luštica u narednom periodu aktivno da živi. Tako da veće uključivanje lokalne zajednice kada je donošenje važnih odluka, odnosno odluka od značaja za njihov svakodnevni život, mora biti poboljšano. Mi smo zaista u prethodnom periodu imali dobru saradnju sa predsjednikom opštine Herceg Novi i sa svim da kažem, službama. Međutim, to uvijek može i mora bolje. U tom kontekstu vi ste lijepo u uvodnom dijelu rekli da se, kad je pitanje putne infrastrukture, značajni napredak je odrađen. Mi smo prethodne godine u saradnji sa opštinom Herceg Novi asfaltirali veliki dio teritorije, odnosno, da budem precizna, od same granice Novske opštine, od jedan dio ka selu Mardari, nakon toga dio puta koji vodi ka uvali Mirišta i Žanjic, zatim dio puta na teritoriju zaseoka Zabrđe. Koristim priliku da se zahvalim i opštini Tivat, kojom smo se mi u prethodnom periodu obraćali u nadi i želji da će i oni pokazati dobru volju, odnosno da će prepoznati interes da i taj dio teritorije poluostrva Luštica koji pripada opštini Tivat mora biti negdje u fokusu interesovanja njihove lokalne uprave. Oni su zaista prepoznali interes. Kad kažem interes, možda je to malo gruba riječ, ali prosto nekakvu obavezu da određena sredstva izdvoje iz svog budžeta za saniranje putne infrastrukture, tako da su u tom segmentu određeni radovi na proširenju one dionice od Oblatna ka granici sa Novskom opštinom. Što je prosto jedan pokazatelj da jednom dobrom komunikacijom, pokazanom voljom, planskim djelovanjem zaista možemo da poboljšamo sve segmente života na ljudi na poluostrvu Luštica. Sada mi je u fokusu, dakle, ono što je najsvježije, zaista jeste poboljšanje te putne infrastrukture. Zadnje što je urađeno, dakle, bilo je na jedno kratko vrijeme usporena dinamika tih radova. Mještanima nije bilo pravo zato što je posao započet, a nije bio završen, pauzirani su radovi, međutim, to je ili tako sad prevaziđeno. Jeste, bio je veliki problem. Ja koristim baš priliku da, odnosno, tu je jezičku formulaciju da kažem, da su početkom februara otpočeti radovi na polaganju visokonaponskog kabla za potrebe OHM Mamula i realizaciju njihovog velikog projekta na ostrvu Lastavice, tvrđavi Mamula. Ti radovi se nisu odvijali dogovorenom dinamikom jer smo mi sa izvođačima i predstavnicima CEDIS-a u februaru mjesecu obavili razgovor upravo znajući da ako se dinamika radova i sve ono što je dogovoreno ne ispoštuje, naći ćemo se u velikom problemu i to se desilo. Da. Radovi su se odvijali
jednim, da kažem, sporom dinamikom. Put je u izuzetno lošem stanju, on je raskopan, nije zatrpan na način koji je to u samom rješenju koje je Sekretarijat za komunalne djelatnosti izdao, tako da su se mještani zaista opravdano bunili. Znate, autobus koji djecu vodi u školu u Radovićima i u Tivtu nije mogao da prolazi, tako da su naša djeca jedan dio puta i pješke prelazila. Roditelji su o svom trošku morali da ih voze sobstvenim autima. Sve to narušava svakodnevni život. Da ne govorim o tome da kola hitne pomoći, vatrogasna kola nisu mogla tim uskim dijelom da prođu. Međutim, prethodne sedmice mi smo se sastali sa predstavnicima CEDIS-a, nadzora i izvođačima radova, gdje su oni pokazali zaista dobru volju, odnosno želju i odlučnost da se sa takvom praksom prekine. U tom kontekstu postignut je dogovor da se postojeći radovi završe u jednom kratkom periodu, ja to očekujem da će biti narednih 7 dana, da se oni prekinu do 1. oktobra. U međuvremenu da se sa mještanima postigne dogovor na koji način će se ta trasa koja je velika, odnosno ostalo je dosta toga da se do Retarza odradi, da se postigne znači dogovor, tačno da se zna u kojim terminima, kako, koliko dana će taj put biti zatvoren. Ja vjerujem da će tako i biti. U suprotnom, imamo i mi neke svoje mehanizme kako da nastupimo. Jer ja zaista mislim da su građani ti koji treba da imaju značajan uticaj na donošenje svih odluka od značaja za njihov svakodnevni život. Isto tako koristim priliku da se zahvalim predstavnicima CEDIS-a koji su tokom tog razgovora prosto iskazali želju da i neke druge probleme koji se dešave, a u njihovoj nadležnosti koji su vezani za teritoriju mjesne zajednice Luštica unaprijedimo u smislu boljeg snabdijevanja, možda i nekih donacija, jer prosto mi ne možemo iz našeg budžeta i ne možemo u svemu da se oslonimo i na budžet opštine Herceg Novi i ne bi trebalo, nego prosto svi oni koji imaju investicije i koji su odlučili da značajne sredstva ulože na teritoriju mjesne zajednice Luštica, trebali bi upravo u organima upravljanja mjesne zajednice da imaju prve saradnike. U tom kontekstu, evo ja prosto obavještavam i vas, ali možda one mještane Luštice koji nisu bili u toku sa tom informacijom. Ja sam u prethodnom periodu uputila više dopisa OHM-a Mamula, North Staru, upravo sa željom da postignemo neku bolju saradnju, da oni u organima upravljanja mjesne zajednice prepoznaju prve saradnike i u duhu onog dobrosusjedskog odnosa pokažu svoju društvenu odgovornost. Znate kako, imamo DVD društvo Luštica koje prosto je opravdano formirano i kao takvo treba da ostane i da bude što vidljivije u samoj zajednici. Naša misao prva vodilja je bila da upravo ti veliki investitori finansiraju DVD Luštica. U kom smislu? U smislu opreme, u smislu redovnog održavanja voznog parka, odnosno da ta dva kamiona koje imamo. Pa imate za sada nismo dobili formalni odgovor od njih, ali to ništa ne znači. U narednom periodu, mislim, ne odustajem. U tom kontekstu kažem da ništa ne znači. Mi ćemo se truditi u narednom periodu da ih zakažemo sastanak kod njih, da im prosto iz našeg ugla u direktnoj komunikaciji predstavljamo modele na koje bismo mi želili da se naslonimo. Jer jedino sinergijom, zajedničkim djelovanjem svi možemo da ostvarimo maksimum svoj, a to je naravno na korist kako starosjedilaca, odnosno mještana Luštice, tako i svih onih naših koji su svojom dobrom voljom odlučno se odlučili da baš Luštica bude mjesto u kojem će oni da žive i da svoje poslove razvijaju. Evo, rekli ste i znamo svi naravno sve više mladih parova koji su izabrali Lušticu za svoje mjesto života, tamo gdje će živjeti, gdje će raditi, gdje će stvarati. Luštica je zaista jedan
jedan veliki, prije svega, prirodni i kulturni resurs, kako ste rekli, kulturno-istorijsko blago naše. I treba odgovorno svi da se odnosimo prema tome, znači ne samo iz ugla, kako ste i sami pomenuli, od strane investitora, ali... Recimo, ključni su neki bili problemi. Krenuli smo prvo sa pitanjem razvoja putne infrastrukture, ali ono što je isto zaista bio veliki problem jeste vodosnabdevanje. I pričat ćemo naravno i o tome i o tim nekim divljim deponijama koje su također isto veliki problem i to je nešto što treba da se rješava. Ali evo recimo kada je u pitanju vodosnabdevanja, veliki problem znači taj bi trebalo da u stvari priključenje na regionalni vodovod trebalo bi u stvari da bude rješenje za pitanje vodosnabdevanja Luštice. Jeste, bez regulisanja tog ogromnog problema decenije niskog poluostrva Luštice. Vi ne možete da govorite ni o napređenju turizma, ni poljoprivrede, svakodnevnog života, svih segmenata koje možemo da sagledamo. Upravo tako, još od 2013. godine potpisan je taj protokol o priključenju opštine Herceg Novi na regionalni vodovod. Dvije etape su negdje projektom definisane. Prva je ona koja vodi od pristana ka Rosu i North Staru, a drugi segment je vezan za priključenje svih sela i razvoj sekundarne mreže. Ja zaista vjerujem, s obzirom da je lokalna uprava odlučna u rješavanju tog problema, da će se to u narednom periodu i nekom ubrzanom dinamikom zaista desiti. Tokom sušnog perioda, a to je onaj koji nam upravo predstoji, ogromni su problemi sa vodosnabdjevanjem. Opština Herceg Novi raspisuje tender za vodosnabdjevanje u smislu dopremanja vode domaćinstvima u tom periodu. Međutim, to je samo trenutno rješenje. U stvari ne može se ni nazvati nekim rješenjem bez ovog sistemskog, planskog, a to je dovođenje vode na teritoriju mjesne zajednice Luštica. Nadam se, odnosno vjerujem da će taj problem, odnosno taj projekat biti što brže ostvaren. Evo, pomenuli ste malo prije i DVD, jer sušna sezona nam stiže i zaista je neophodno da imaju sve potrebne količine vode na raspolaganju i sve za sve. Ali, izvinjam se, ta DVD Luštica je izuzetno značajna, znate. Mm-hmm. Ja ću vas samo podsjetiti na 2017. godinu i ogromne požare koji su se desili na teritoriji, odnosno Luštice. Znate kako, bez jedne sinergije jedinstvenog djelovanja vatrogasaca iz Krtola, Tivta, Herceg Novog, odnosno prije svega Herceg Novog, mm-hmm. Izvinjavam se zbog tog, kako bih rekla, redoslijeda u pominjanju. Ne vjerujem ja da će iko zamjeriti. Znam, ovo je samo mali ovako osvrt. Prosto ta situacija nam je ukazala još jednom koliko je Luštica jedno podeblje koje mora da ima u svim segmentima posebno definisane određene službe. Vatrogasci su od izuzetnog značaja. Zato još jednom prosto ukazujem na značaj to DVD društva i poboljšanje naravno uslova u kojima oni djeluju i rade. Mm-hmm. Ima puno tema kada pričamo o Luštici. Nekako sad uvijek se sve svodi na turizam za početak, ali recimo, rekla sam, prva asocijacija su oni maslinjaci i razvoj u stvari agrarnog turizma. To je neki potencijal, to je naš resurs koji moramo razvijati. Više nisu zaista svjetski tokovi tako nalažu. Nije više moderno apartmani i tako za hoteli veliki, već zapravo razvijanje tih potencijala u našem zaleđu, po samim time i na Luštici i to upravo tog agrarnog turizma. Upravo tako. Spomenuli ste maslinjak i maslinarstvo. U periodu početkom znači 20. vijeka imam interesantan podatak, odnosno vjerujem da će i vašim gledaocima biti interesantan. Na teritoriji mjesne zajednice Luštice bilo je oko 95.000 stabala masline. Nažalost, svi ti maslinjaci nisu obnovljeni danas, ali ne znači da neće biti. Tako da je taj segment poljoprivrede od izuzetnog značaja.
Resorni ministar je bio nedavno na Luštici, posjetio je Lušticu. Vjerujem da je i sam prepoznao, odnosno sigurna sam, kakvi su potencijali u tom segmentu kada govorimo o Luštici. Tako da, prosto, kad posmatrate Lušticu, onda iz kog god ugla da je vi sagledate, vi vidite mogućnosti. Stvar je samo na tome kako djelovati sistemski u jednom kontinuitetu. Jer znate, ako djelujete samo na nivou jedne ili dvije godine, onda napravite jednu pauzu, kao što se to desilo kada govorimo o putnoj infrastrukturi. Mm-hmm. Jer ja ću vas podsjetiti da jedan dugi period godina nije ništa uloženo na teritoriju mjesne zajednice Luštica u smislu putne infrastrukture. Onda dođete u problem. Mi smo nedavno pisali javnom preduzeću za upravljanje morsko dobro u dijelu sanacije pristana na Rosama. Rose su istorijski gledano, ali i iz ovog savremenog ugla jedno mjesto od značaja za kulturu, turizam. Tako da vjerujemo da će nam javno preduzeće morsko dobro u tom segmentu izaći u susret. Dosta je planova. Kako je, imali ste sa njima već neki susreti? Kako je saradnja sa Pa, mi smo poslali zvanični dopis. Postoje određene naznake da će oni pozitivno odgovoriti na taj naš dopis. Ja očekujem da će direktor morskog dobra u narednom periodu posjetiti Lušticu, ne bi li on na samom terenu sagledao sve segmente u kojima morsko dobro može da nam pomogne. Imate i ono, onaj pristan na Žanjicama, mm-hmm, koji je napravljen kada je Tito posjetio Herceg Novi pa izrazio želju da posjeti Lušticu. Tada je napravljeno to pristanište. Ono je u lošem stanju. Tako da vjerujem da svjetli dani, odnosno bolja saradnja i u tom dijelu zaista postoji. Savjet, svi članovi savjeta kojima se ja evo i ovom prilikom zahvaljujem na jednoj kvalitetnoj saradnji, imaju zaista želju da svako u mjeri svojih naravno mogućnosti i doprinese boljitku. U toku je izgradnja jednog proširenja na kojem će biti sagrađen vidikovac, ali ne samo vidikovac, nego i igralište za djecu. Jer kao što smo već rekli nekoliko puta tokom ovog razgovora, na Luštici ima i djece, Bogu mm-hmm hvala, a one nemaju prostor koji je namijenjen baš njima. Tako da smo se mi u nekim našim planovima upravo usmjerili na taj dio aktivnosti. Agencija će nam napraviti jedan u skladu sa našim smjernicama projekat, tako da očekujem da ćemo ove godine imati jedan lijep vidikovac sa izdvojenim dijelom gdje će biti dječje igralište, neke sprave za vježbe na otvorenom. Ima dosta planova. Ima dosta planova i radi se na njima. Evo, neki idu polako, ali idu i tu ste uporni zaista i sve u svemu, evo, kako ste i sami rekli, čini se zaista da idu neki bolji dani za Luštičane i za samu Lušticu. Na kraju ovog našeg razgovora, eto sad, šta možemo da kažemo, imamo zaista već i neke iz oblasti kulture, znamo već, i neki festivali se isto tako održavaju i ima toga i bit će zaista zanimljivo ovoga ljeta. Jeste. Pa, mislim, kad govorimo o nekom povezivanju i usmjeravanju manifestacije baš na teritoriju mjesne zajednice, imamo u okviru strip festivala, imali smo u prethodnim godinama i određene segmente filmskog festivala koji su se dešavali na Luštici. Ja se nadam da će manifestacije koje se budu odvijale u Herceg Novom tokom ove godine, jer svi smo željni dešavanja u kulturi, kao takve se i desiti. Radi se na tome, tako da svi smo željni nekih lijepih dešavanja, druženja, kulture, i mještani i turisti. Zaista, postoje dobre naznake da će ova turistička sezona ipak biti dobra. U tom kontekstu dođite, posjetite i Lušticu. Tamo ćete biti rado i dobro dočekati. I s ovom porukom zaista da završimo ovo naše jutrošnje druženje. Nastavit ćemo i dalje svakako. Ali evo, sad je bilo važno da jutros malo ponovo skrenemo pažnju na sve ono što se dešava na Luštici. Hvala vam velika. Hvala vama na pozivu i izdvojenom vremenu za priču o Luštici.
Eto, imamo još samo toliko vremena da napomenemo da fudbaleri Igala su na korak od istorijskog uspjeha plasmana u prvu ligu. Igalo je u posljednjem kolu savladalo Arsenal i Stiv, te i u baražu za plasman u prvu ligu igraće protiv Iskre iz Danilovgrada. U prvu ligu se plasirao Mornar, dok iz lige ispadaju Ibar i Drezga. I sa ovom informacijom privešćemo kraju današnje izdanje Novskog jutra. Gledajte nas ponovo i sutra, samo što sutrašnja emisija ide iz našeg radijskog studija, tako je to tokom vikenda, a mi se iz te studije javljamo ponovo u ponedjeljak. Želim vam prijatan dan. Fudbaleri Igala pobjedom protiv Arsenala i Stivta ostvarili su plasman u baraž za popunu prve crnogorske fudbalske lige. Novljani su u posljednjem kolu regularnog dijela šampionata savladali Tivćane rezultatom 4:1. Golove za Igalo postigli su Milovan Ilić u 22. minutu, Nikola Mitrović u 26. Jon Suli u 48. i Bogdan Bogdanović u 73. minutu igre. Jedini pogodak za goste iz Tivta postigao je Stefan Moračanin. Nažalost, taj pogodak nije snimljen. Prije svega želim da čestitam također ekipi Arsenala na uspjehu osvojenom drugom mjestu. Mislim da dugi period su bili na tom prvom mjestu, međutim završili su kao drugi, igraće baraž kao mi. A naravno čestitam našim momcima, stručnom štabu naravno, upravi kluba i svim navijačima i mislim da smo potpuno zasluženo došli do baraža. Zaista mi smo ove godine kao Igalo napravili jedan istorijski uspjeh posle 106 godina stare tradicije kluba. Uspjeli smo dođemo do baraža. Eto, nismo bili na nekom velikom organizacijom nivou kada je trebalo ono najbitnije, to je ono završetku polusezone. Obećavam da ćemo, mislim, i tako je raspoloženje i kod kolege Vidojevića, da ćemo pružiti jednu dobru partiju, da se nećemo brukati u baražu, a vidjet ćemo ko bude imao više sreće i znanja, taj neka prođe dalje. Pobjedom u susretu protiv Arsenala Igalo je ostvarilo plasman u baraž i na korak je od istorijskog uspjeha. Na tom putu stoji Iskra iz Danilovgrada. Mi se iskreno nadamo da imamo šanse u tom meču. Sigurno Iskra je kvalitetna ekipa, jedan prvoligaš, ekipa sa odličnom istorijom i sa mnogo dobrih igrača, ali naravno mi smo godinu dana radili za cilj za koji smo se izborili i sigurno nećemo lako ispuštiti tu šansu koju imamo i očekujemo najbolji ishod tog meča. Ovo je drugi put ekipa Igala igra baraž u prvom jednom meču protiv Mornara prije 5 godina. Nismo imali sreće, međutim u te dvije utakmice sve je otvoreno. Mislim da se pravi ljubitelji fudbalskog kluba Igalo sa nestrpljenjem očekuju tu utakmice, te dvije utakmice i mislim da će dozvoliti jedan određeni broj navijača da bude prisutno na tribinama, što bi nam mnogo značilo u te dvije utakmice. Mislim da je ovo jedan, tako da kažem, i poklon čitavom gradu, jer grad voli ovaj klub i ti ljudi koji su oko kluba svi rade u cilju promovisanja fudbalskog kluba Igalo, a i pokušat ćemo da iskoristimo ovu priliku da uđemo u prvu ligu. Arsenal je porazom potvrdio drugo mjesto na tabeli i baraž će igrati protiv Petrovca. U prvu ligu direktno se plasirala ekipa Mornara iz Bara, koja je na kraju šampionata zauzela prvo mjesto. Ekipe Ibra iz Rožaja i Drezge ispadaju iz druge lige, dok je Grbalj u posljednjem kolu obezbijedio opstanak.